Ove nedelje u magazinu Srbije na vezi o monografiji Hilandar Sveta Srpska Lavra u oku i stihu Slavomira Vojinovića. Sa Srbijom na vezi je Toronto, gde se održava 16. Srpski filmski festival. Iz Firence preko Podkozorja stiže priča o slikaru Mladenu Karanu. U muzičkom delu emisije grupa Legende, virtuozna Fruli Milinko Ivanović, muzički sastav Stupovi. Subota, drugi program, 11.30.